više se možda razmatralo programski deo budžeta i aktivnosti koje oni sprovode u toku 2015. godine. Čuli smo to i neke sugestije, primedbe i predloge članova opštinskog veća. Uglavnom, naše organizacije i ustanove kulture rade poprilično na zadovoljavajućem nivou, iako i one imaju probleme sa kadrovima, kao što ste čuli, fale kadrovi i u pozorištu, i u muzeju, i u istorijskom arhivu, ljudi koji su otišli u penziju, ne daje se saglasnost za njihovo zapošljavanje i to je njihov glavni problem, da sa postojećim radnom snagom ispune sve planove i programe i sve zadatke, čak i svake godine imaju novi obim poslova.